33 godine hrvatske samostalnosti, u tih 30 godina mogao bi u tri dekade podijeliti ukratko 10 godina ratni i poratni, 10 godina razgovora sa Europskom unijom, pregovaračkog procesa i 10 godina članstva Europskoj uniji. Znači, kad se okrenemo iza sebe, može se doista reći da je Hrvatska sve svoje nacionalne ciljeve ispunila, priključila se državama i narodima Europske unije, obitelji slobodnih nezavisnih država, i evo i zadnjih godinu dana Hrvatska je ušla u šengenski prostor, ušla u eurozonu. Imamo još jedan jediti cilj, a to je da pomognemo koliko god možemo Bosni i Hercegovini na tom putu, na euroatlantskom putu, jer kad je kod susjeda sve u redu, onda naravno da je svima puno bolje i svima je lakše.